Vijest dana je regionalna razvojna investicijska konferencija u Srebrenici za Srebrenicu. Cijela regija je danas bila tamo, a tamo je i naš Kenan Ćosić. Idemo uživo slikom do Srebrenice. Kenane, koji su rezultati prvoga dana konferencije? Evo, rezultati su konkretna obećanja. Govorilo se o zaista velikim svotama novca kao podrška razvoju Srebrenice. Na tome je posebno potencirao premijer Srbije Aleksandar Vučić. Pomoć je obećana i sa svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. Gledamo prilog koji je pripremio kolega Ernad Metaj. Sve do razvojno-investicione konferencije, Srebrenica je u Bosni i Hercegovini i regionu više bila politički nego ekonomski interes. Naša obaveza je da tu stigu mijenjamo i zato smo se danas ovdje i okupili. Sastav današnjeg skupa svjedoči našu spremnost da zajedničkim radom i dobrosusjedskim odnosima u najboljoj namjeri rješavamo sve poteškoće i stvaramo kvalitetne uslove za investiranje u ovaj grad. Općina Srebrenica brojnim gostima prezentirala je bogate prirodne i privredne potencijale. Kao okusnica razvoja izdvojena je realizacija projekta revitalizacije Banja Guber vrijedna 58 miliona konvertibilnih maraka gdje bi posao moglo dobiti više od 300 osoba. Konkretna pomoć Srebrenici ovog puta nije izostala. Nisam došao danas da obećavam nešto. Vlada Republike Srbije na jutros održanoj sednici u Beogradu donela je odluku da izdvoji 10 miliona maraka, 5 miliona evra. 2 miliona eura već će u ponedjeljak biti na računu općine Srebrenica, istakao je Vučić. Ostalih 3 miliona biće donirano kroz razvojne projekte. Za njihovu realizaciju najavljeno je formiranje zajedničkog tima. Od vlade Republike Srpske, Srebrenica će u naredne 3 godine dobiti 500 000 eura podrške budžetu te dodatnih milion za projekte. Mi ne odvajamo Srebrenicu od ostalog dijela Republike Srpske. Želimo čak što više da još dodamo značaj nekim projektima. Neki su možda očekivali od mene nešto više, ali evo, ovaj put, dakle, samo 3 miliona. Stavimo na raspolaganje sve službe i na nivou opštine i ja garantujem isto tako na nivou vlade, dakle sve vladine institucije koje treba da budu u funkciji realizacije ili podrške određenim investicijama. Konferencija u Srebrenici okupila je brojne investitore, goste iz susjednih država, ali i predstavnike diplomatskog kora. Srebrenica je tako danas bila i most za uspostavu novih odnosa u regionu. Želimo da narednih 100 godina provedemo u miru, želimo da svima bude bolje, da živimo bolje, a ovo je samo naš mali doprinos toj i takvoj zajedničkoj budućnosti. Konferencija se nastavlja i sutra kroz direktne kontakte potencijalnih investitora sa privrednicima i predstavnicima vlasti u Srebrenici.